zbog toga. Prije toga nisam sudjelovao u natjecanjima. Sjećam se kako sam mislio, sad sam na startu, a onda se spustila zastavica i prva stvar na koju se usredotočite jest dobar polazak, jer to je doista važno u brdskoj vožnji. Ne smijete imati previše okretaja kotača. Polazim i mislim, pa kočit ću što je kasnije moguće i u tome je sva mudrost. I okretat ću upravljač tu i tamo i ništa više od toga. Strašno sam mnogo naučio iz dvije stvari još u početku. Prva je očito bila Cooper, jer to je vozilo koje oprašta, dobro vozilo, vrsta vozila koja odgovara na upravljač. I druga stvar, brdska vožnja. Mislim da je brdska vožnja dobro mjesto za početnike, jer nema nikoga drugoga koji bi vas prisiljavao da činite nešto što možda niste sposobni učiniti. Drugim riječima, vozite li utrku i neki vas automobil prelazi, vi pomislite, ja sam brz kao on i pokušavate slijediti, no možda u mladiću koji vas je pretekao čuči Fangio, a vi to ne znate. A u brdskoj vožnji ulazite u zavoj i vozite tako kako ga vidite. Kočite kad želite kočiti, nitko vas ne navodi na bržu ili sporiju vožnju i koristite cestu toliko koliko hoćete. Mislim da je ovo vrlo dobro mjesto za ljude koji počinju brusiti svoje zube. Brdo pokraj Prescotta dugo je gotovo 1200 metara i čak se početnici uspiju popeti na nj ispod minute. U Sjedinjenim državama postoji brdski uspon koji većinu ostalih zasjenjuje, Pikes Peak u Koloradu. 4200 metara stijene prekrivene prkosnim snijegom. Uzduž visokih kamenih litica urezana je krivudava cesta u planinski vrh. Ovdje je prirodna pokusna staza. I to kakva? I krenuli su. Hammond prvi prelazi oznaku, neposredno iza njega slijedi Cimino, a onda dolazi Schultz. Pogledajte te mladiće kako se ukapaju u zavojima. Prva utrka do oblaka vožena je 1916. Uspon vijuga 20 km do vrha planine na više od 4200 metara iznad razine mora. Pikes Peak, nazvan Anserovom planinom, po velikoj američkoj obitelji trkača Anserovima, koji kroz 3 naraštaja voze ondje utrke. Vozio sam u svim utrkama ovdje gore, osim jedne 1926. 9 sam puta pobjeđivao u ovoj utrci i mislim da sam ovdje gore uživao više od bilo koga tko je bio na ovom brdu. Zbog dugog druženja ove obitelji i Pikes Peaka, Louisov nečak Bobby Unser dobro poznaje cestu. Ovu cestu poznajem vrlo dobro, znam zapravo svaki zavoj, svaku malu stijenu gore na Pikes Peaku. Mogao bih noću ležati u krevetu i prolaziti svaki zavoj, svaku ravninu, sve što je gore. I mislim da to strašno mnogo pomaže. Tehniku vožnje Bobby je prenio na sina Robija Unsera. Uvjeti na cesti. To je rastresit granitni šljunak. Vrlo je sklizav i nije vam nimalo lako kad vozilo proklizava u stranu ili naprijed. I u tome je što nikad ne prestajete kliziti. I vi ste nekako oprezni. Morate utvrditi granice koje ne možete prekoračiti. To je mjesto na kojemu se utrkujete sami sa sobom. To nije utrka protiv drugog vozila. Ne morate pretjecati druge mladiće, ne morate ga prijeći ili nadmetati se s njim. Ovdje ste samo vi i planina, a ovdje je i vrijeme. Morate biti vrlo discipliniran vozač i vrlo miran vozač da biste ovdje gore imali uspjeha. 80. godina bačena je rukavica američkoj prevlasti na Pikes Peaku. Stigli su iz Europe vozači prvenstva u reliju, automobilima posebno sagrađenima za brzu vožnju po neravnu tlu. Francuski proizvođač Peugeot pripremio je svoje vozilo s pogonom na sva 4 kotača i upravljanjem na 4 kotača za planinu. Kad je finski vozač Ari Vatanen krenuo na rušenje rekorda, suočio se s varljivim uvjetima prema vrhu. Teško je to opisati na upućenima, jer za njih ste pomalo ludi što se upuštate u to, no kad ste jednom unutra u športu i osjetite da ste na vrhu, onda je to sjajno. U 20 km morate se popeti na 4200 metara, bez ograda, s povremeno zaista velikim strminama. A vozilo je vrlo brzo, približno jednake brzine kao automobili Formule 1. To je sve ili ništa.
Uopće nema mjesta za greške. Ako recimo propustite jednom zakočiti ili kočite prerano, znate da nemate mnogo izgleda za pobjedu. In 1988. Ari Vatanen srušio je rekord na utrci do oblaka, prosječnom brzinom od 113 km/h. Kao što je stvorila jednu od najviših brdskih utrka, Amerika je dala i jednu od najdužih cestovnih utrka. Kao ni u Britaniji, ni u Sjedinjenim državama nisu dopuštene cestovne utrke. A onda se 1950. američkim vozačima pružila prilika upravo na vlastitom pragu, u Meksiku. Te godine dovršena meksička dionica Panameričke ceste od Aljaske do rta Horn. Da bi to proslavila, meksička je vlada dopustila cestovnu utrku od jednoga do drugoga kraja zemlje. Carrera Panamericana ubrzo je zaokupila maštu vozača i gledatelja. Najbolje su prolazili vozači, vrlo dobri pri velikim brzinama na cestama, a mogli su pogledom procijeniti stanje. Nikad niste imali priliku da doista upoznate cestu kao što se moglo s Targa Florio ili Nürburgringom dok su se održavale. Mogli ste barem upoznati staze. To niste mogli, no mogli ste upoznati dionice kao od Puebla do Mexico Citya. To ste mogli upoznati kao recimo svoju nadalnicu, ali cijelu dužinu jednostavno niste mogli upoznati. Tako da možete biti sigurni da negdje nećete zeznuti stvar. Poput Mile Milje i Targa Florio bila je strašno popularna među gledateljima, pojavljivale su se tisuće uza stazu. I kao s Mile Milja, uzrok kraja bilo je oduševljenje gledatelja koji su se željeli približiti automobilima. 1954. nakon 5 utrka i mnogo žrtava, meksička je vlada zabranila utrku. Pošto su američkim zanesenjacima uskraćene utrke na cestama, bacili su oko na velike otvorene prostore. 60. godina začet je novi oblik utrka izvan cesta na poluotoku Baja u Meksiku. Jedna od zvijezda tih utrka bio je vozač koji je napadao svjetski rekord na kopnu, Mickey Thompson. Utrke Baja voze se stotinama kilometara preko najneravnijeg tla koje je ikad poslužilo za automobilska natjecanja. Vozila se posebno grade za pustinske uvjete. The car's in good shape now, though. All right, how much gas they putting in? 40 gallons. Taking off 40 gallons? Yeah, taking off. Oil's good. You're ready to go. All right, right here. Bilo je to uživanje voziti i uzbudljivo promatrati, no samo su najžilaviji gledatelji odlazili daleko niz stazu.
Vozili smo utrku i ja sam bio tatin suvozač. U to vrijeme nije mi bilo dopušteno voziti, ali mogao sam se voziti s njim, što je bilo posebno zastrašujuće. I dok on upravlja trkačim vozilom, ja mislim, to je nevjerojatno, ne mogu vjerovati što je upravo učinio. A onda je moj tata počeo govoriti, moramo dovesti ljude da vide ovo. Naime, u središtu ste Bahe oštećeni jer nitko vas ne vidi, jer ovdje su jedini ljudi u stazu nekolicina mjesnih stanovnika i mnogo zmija, zečevi, to bi bilo sve. Nekoliko ptica. Nitko to ne može vidjeti. I tako je moj tata rekao, onda moramo dovesti ljude da vide ovo. I tako je tijekom ostatka utrke neprestano ponavljao to i posve izgubio usredotočenost na utrku jer došao je na novu prevratničku zamisao. Ta je zamisao bila prenijeti utrke s Bahe na olimpijski stadion u Los Angelesu. Njegov je pristup bio neposredan. Ime mi je Mickey Thompson, a pala mi je na um ova moćna zamisao. Hoću uzeti vaše prekrasno igralište gdje su se održavale olimpijske igre i želim staviti plastiku preko vašeg igrališta. Dovući 1100 šper ploča i staviti šper ploče preko vašeg igrališta. Želim ovamo dopremiti 12 milijuna kilograma blata i kanim napraviti zapreke i humke i stvoriti vlastiti komadić Bahe. Ondje na jednom kraju amfiteatra hoću voziti trkače automobile točno kroz nenatkriveno gledalište oko vaše znamenite olimpijske baklje. A zatim natrag na stadion i dovest ću ovamo od 60.000 ljudi da to gledaju. Mislim da je ovaj čovjek zaprepašten, samo govori pa to je nemoguće. No Mickey Thompson je to učinio i rođen je nov oblik automobilskih utrka. Bile su daleko od tradicije velikih cestovnih utrka, no bile su natjecateljske i uživanje za vozače. Bile su sigurne i prije svega načinjene po mjeri gledatelja. Pozornost pojedinca u prosjeku traje 7 do 10 minuta. Stoga je umjesto utrka koje traju 3 ili 4 sata, pa ljudima postaju dosadne i onda ustaju, tata učinio to da svaka utrka traje 7 do 10 minuta. I onda ljudi mogu ustati i kupiti sebi kikiriki ili hrenovke, pivo, što već žele. A onda dolazi druga utrka, pa treća. I tako sada djeluje naš sustav tvrtke za zabavu Mickeya Thompsona. Imamo 18 posebnih utrka u razdoblju od 3 sata. Još nikad nismo imali težih ozljeda, vozila se prevrću, no za razliku od drugih vrsta utrka gdje prevrtanje obično završava nesrećom, naša su vozila zapravo građena da se prevrću i kad se prevrnu onda 5-6 radnika na stazi dodrči do njih i opet ih okrenu na kotače. Često čak ni ne gase strojeve, nego se odmah vraćaju u utrku. Tako je to, zbog toga su ove utrke tako uzbudljive, nema zabranjenih zahvata, vrsta športa koja izaziva zanimanje. Sad je to jedan od najpopularnijih oblika automobilskih utrka u Sjedinjenim Državama. Ljudi koji su se natjecali u mile milja teško bi vidjeli vezu između svojih postignuća i cirkusa Mickeya Thompsona. No za gledatelje na olimpijskom stadionu u Los Angelesu i one koji su stajali uza stazu Targa Floria, uzbuđenja su ostala jednaka. Odabrao Đelo Hadžiselimović, preveo Saša Kolka, sinkronizacija Đurđica Mandić, tekst čitali Mario Anduš i Miljenko Kokot, realizacija Gordana Klajić, obrada Hrvatska televizija.